Predsjednik države Aleksandar Vučić izjavio je da nema mesta panici iako se povećava pritisak Evropske unije i Amerike da se dođe do rešenja između Srbije i Kosova, a za njih je to rešenje jednako priznanju nezavisnog Kosova. On je dodao da se nada da Grčka neće priznati Kosovo i rekao da se koordinisana akcija pritisaka sprovodi i prema Španiji. Vučić je istakao da je od jednog kineskog funkcionera čuo da je Kosovo samo deo plana da bi se srušila Srbija. Pitali smo člana predsjedništva pokreta Srba sa Kosova i Metohije otadžbina doktora Marka Jakšića da li ova saznanja predsjednika smatra tačnim i kako bi dalje trebalo delovati. Mislim da predsjednik jednostavno on pravi paniku. Predsjednik ima svakodnevno jadikovku zbog velikih pritisaka, imajući u vidu da on sam nema rešenje za status Južne Srpske pokrajine. Predsjednik Srbije nije narodu Srbije ponudio platformu za pregovore sa separatistima u Prištini. Ne znamo ni o čemu vodi pregovore, ne znamo zbog čega se vrše pritisi. Mislim, kada bi predsjednik Srbije znao šta je cilj Srbije, i da kaže jasno i glasno da nema cepanja celovitosti države Srbije, mislim da nikakvi pritisci ne mogu da dođu u obzir. Znači, svi pritisci o kojima govori predsjednik su na neki način lažljivi, one nas ne obavezuju, oni su nas bombardovali, oni su trenutno drže taj deo Srbije pod kontrolom. Međutim, ako mi ne želimo da to prepustimo i da damo onima koji su ubijali Srbe, to su separatisti u Prištini, nekakvi pritisci ne mogu da pomognu da se taj deo teritorije odvoji. Prema tome, ne znam šta predsjednik želi time da postigne, stalno pričom o pritiscima, o priznanju jedne države, pa priznanju neke druge države, pa Španije, pa Grčke. Nas to ne treba da zanima. Ako imamo jasan stav, a jasan stav naš treba da bude uvek da se ponovi, uvek da se kaže da je Kosovo i Metohija neotuđivi deo Republike Srbije. Nažalost, od predsjednika, od 10 godina njegove vladavine, nismo mogli da čujemo da je Kosovo i Metohija neotuđivi deo Republike Srbije. Aleksandar Vučić je ocenio i da su u Prištini na vlasti velikoalbanski jastrebovi koji imaju ogromne simpatije Zapada, ne toliko Amerike koliko Nemačke. Kako je rekao, mi smo u toliko teškoj situaciji zbog, kako je naveo, decenija nerada i decenija našeg bežanja sa Kosova, ali on ne zamera tim ljudima jer su tražili bolje za sebe i svoju decu. Ocenjujući Vučićeve stavove, dr. Marko Jakšić je primetio da, nažalost, od predsjednika za 10 godina njegove vladavine nismo mogli da čujemo da je Kosovo i Metohija neotuđivi deo Republike Srbije.